Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Nova predsednica Skupštine Srbije je Maja Gojković iz Srpske napredne stranke, za koju je na skupštinskoj sednici glasalo prozivkom 194 poslanika. Protiv je glasalo 14 narodnih poslanika, uzdržano je bilo 9, a odsutno 29. Prethodno su poslanici završili raspravu o izboru predsednika parlamenta. Skupština Srbije u novom sazivu imaće i 6 potpredsednika, o kojima će se takođe glasati. Vojska Srbije danas obeležila svoj dan 23. april u znak sećanja na isti datum kada je 1815. godine podignut drugi srpski ustanak, koji je bio prekretnica u stvaranju moderne srpske države i vojske. U okviru obeležavanja Dana vojske, načelnik generalštaba Vojske Srbije, general Ljubiša Diković, položio je lovorov venac na spomenik neznanom junaku na Avali. Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije nizom aktivnosti obeležili su 23. april, Dan Vojske Srbije. Danas je u Staroj Pazovi održana prezentacija u okviru projekta Mreža zelene ekonomije kao nastavak predviđenih aktivnosti iz memoranduma koji je u novembru mesecu prošle godine sklopljen u Majncu između opštine Stara Pazova i još 9 opština iz Srbije. Projekat ima za cilj razvoj lokalnih sredina kroz osnivanje mreže zelene ekonomije i rada na unapređenju energetske efikasnosti koristeći privatno i javno partnerstvo. Opštine u Srbiji bi postavile regionalne komunalne usluge zelene ekonomije sa privatnim kompanijama, primenjujući i koristeći projekte u oblasti obnovljive energije prvi prioritet, zatim energetske efikasnosti drugi prioritet i zaštite životne sredine treći prioritet. Profesor dr. Vladan Zdravković ispred Instituta za zelenu ekonomiju Srbije je u izjavi za radioteleviziju Stara Pazova istakao da se ovom prezentacijom kreće sa konkretnim projektima energetske efikasnosti koji će za lokalne samouprave biti besplatan. Prvi projekat u opštini Stara Pazova su projekti energetske efikasnosti, a jedan od bitnijih je zamena javne rasvete novom LED rasvetom od koje će naša opština imati višestruke dobrobiti od uštede u opštinskom budžetu, pa sve do ekološkog aspekta. Prezentaciju je održao profesor dr. Peter Hek, koji je potvrdio da opština Stara Pazova poseduje velike potencijale obnovljivih izvora energije. Prezentacije, pored brojnih predstavnika lokalnih samouprava, učesnica ovog projekta, prisustvovao i Goran Savić, pomoćnik predsednika opštine za ekonomski razvoj i strateški marketing. Doktorka Dubravka Kovačević-Subotički je nova predsednica opštine Pećinci. Odlučeno je na današnjoj konstitutivnoj sednici lokalnog parlamenta u Pećincima. Na lokalnim izborima održanim 16. marta najviše poverenja građana dobila je koalicija okupljena oko Srpske napredne stranke koje je pripalo 17 mandata i mogućnost da sami formiraju vlast. Većina je izabrala nekadašnjeg predsednika opštine i predsednika privremenog organa Savu Čojičića za predsednika lokalnog parlamenta. Za njegovog zamenika je izabran Aleksandar Jovičić, dok je novi sekretar Skupštine Jelena Mićić. Vladajuća većina je izabrala 9 novih članova veća, Zorana Vojkića kao zamenika predsednika opštine i novu predsednicu opštine doktorku Dubravku Kovačević-Subotički, dosadašnju direktorku Doma zdravlja u Pećincima. Opština Pećinci je prva opština u Sremu u kojoj vladajuća Srpska napredna stranka ima apsolutnu većinu, a konstitutivnoj sednici je prisustvovao i poverenik Srpske napredne stranke za ovu opštinu, Đorđe Radinović. Početkom ovog meseca u dečijem dispanzeru Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj počeli su sistematski pregledi za mališane koji na jesen polaze u prvi razred osnovne škole i trajeće do kraja maja. Pregled deteta potrebno je zakazati kod svog izabranog lekara, rekla je za radioteleviziju Stara Pazova načelnica službe pedijatrije dr. Biljana Borovac-Božić. Sistematski pregledi za upis dece u pripremni predškolski program počeće početkom juna. Sistematski pregledi dece za upis u jaslice obavit će se sredinom avgusta i u septembru mesecu, dok će se sistematski pregled za srednjoškolce raditi od polovine juna, istakla je dr. Borovac-Božić. Opštinska organizacija Crvenog krsta Stara Pazova skupa sa Domom zdravlja organizuje u četvrtak u Krnješevcima od 8 do 12 časova besplatnu kontrolu šećera u krvi i krvnog pritiska za sve građane u prostoru ambulante. Ovo je jedna od mnogobrojnih aktivnosti koje Crveni krst radi kako bi delovao preventivno na zdravlje građana.
Sutra će u Staroj Pazovi biti održana akcija davalaštva krvi, a reanomobil Zavoda za transfuziju krvi biće postavljen ispred zgrade Skupštine opštine Stara Pazova od 9 do 14 časova. Planom davalaštva za april mesec prvobitno je bilo planirano da ova akcija bude održana 26. aprila, ali je zbog tehničkih razloga došlo do pomeranja, pa će svi građani davaoci krvi moći sutra da pokažu svoju humanost. Društvo za afirmaciju invalida Feniks je i ove godine organizovalo Feniksovo Vaskršnje po selo. 63. Feniksovo po selo posvećeno je najvećem hrišćanskom prazniku Vaskrsu i uveličali su ga brojni gosti. O Vaskrsu je govorio otac Nikola Despot. U programu su učestvovali mladi muzičari, etnogrupa Ilijana, grupa pevača Udruženja žena Slovačkog kulturno-umetničkog društva Janko Čmelik i recitatori osnovne škole Janko Čmelik. Klub za dnevni boravak je bio prepun, a za učesnike u takmičenju šarenih jaja obezbeđene su vredne nagrade. Vreme sutra pretežno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab do umeren severoistočni vetar, minimalna temperatura 15, a maksimalna dnevna do 18 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.